Zrenjanin je započeo realizaciju projekta Strategije održivog razvoja grada Zrenjanina uz finansijsku podršku Pokrajinskog sekretarijata za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, a u saradnji sa Regionalnim centrom za društveno-ekonomski razvoj Banat. Danas je u baroknoj sali Gradske kuće održan prvi partnerski forum za izradu Strategije održivog razvoja grada Zrenjanina, na kojem su učestvovali predstavnici javnog, privatnog i civilnog sektora. Nadamo se da će u narednih 6 meseci, koliko nam bude trebalo da privodimo radove na strategiji, imati sa svih strana i pozitivne efekte, odnosno da će se svako uključiti na dovoljan način u ovaj posao, a nakon toga prihvatiti tu strategiju kao svoju i, što je najvažnije, da sutra svi naredni i ciljevi i planovi koji budu uspostavljeni u ovoj strategiji budu ostvareni zaista. Znači da zaista naše mesne zajednice kažu šta je za njih prioritet, da to uključimo i da uključimo u naš strateški dokument i nakon toga svi zajednički da delujemo, da nema veze ko je na vlasti, da zajednički strateški ciljevi, a kao što su vodosnabdevanje teritorije grada Zrenjanina, pitanje otpadnih voda, pitanje saobraćajne infrastrukture, pitanje daljeg razvoja industrijskih zona, poslovnih zona, poljoprivrede, zaista bude jedno zajedničko opredeljenje, a da ono što podrazumeva sve to, odnosno onaj stručni rad, bude naravno što više na ovim domaćim kapacitetima i nadam se da ćemo u tome svi zajednički uspjeti, da ćemo 2020. zaista ostvariti viziju koja se danas bude uspostavila, a to je pre svega zaposlen grad. To nam je neko opredeljenje, znači da grad Zrenjanin bude grad u kome će uz zaštitu životne sredine, uz jedno primjenu novih znanja i tehnologija moći da se ozbiljno i vredno živi od svog rada. U pitanju je set sličnih projekata. RCR Banat u ovom pozivu realizuje 6 ovakvih projekata sa 6 različitih lokalnih samouprava, gde je cilj da se izrade strategije po istoj metodologiji i koje će doprineti tome da se izvrši revizija postojeće strategije razvoja Banata. Nakon izrade strategije i njenog usvajanja od strane Skupštine grada Zrenjanina pristupit će se razradi mehanizma za njeno sprovođenje.